Ovo su pet najboljih igrača u modernoj istoriji Srbije. Na petom mestu Dragan Stojković. Aktualni selektor Piks je jedan od najvećih fudbalskih umetnika svojih prostora. Povrede i loše odluke možda su ga koštali bolje karijere, međutim uprkos tome i dalje je jedini kapiten koji je modernu Srbiju sada vodio i na Euro i na Mundijal. Na četvrtom mestu Dušan Tadić. Kapiten naše selekcije i čovjek koji će do leta postati igrač sa najviše nastupa u istoriji zemlje. Najviši nivo fudbala pokazuje pri kraju svoje karijere gdje je za samo nekoliko godina uspio da se upiše zlatnim slovima u istoriju Ajaxa. Na trećem mestu Branislav Ivanović. Prvi od dvojice legendarnih defanzivaca iz Premier lige, bivši kapiten Srbije, Zenita i Chelsea, jedan je od najproslavljenijih naših fudbalera ikada, sa Chelsea je bio šampion i Engleske i Evrope. Na drugom mjestu Dejan Stanković. Apsolutna legenda Intera sa kojim je 2010. osvojio čuvenu tripletu, jedini je fudbaler koji je svjetsko prvenstvo igrao za tri tima sa tri različita imena, Jugoslavija, SCG i Srbije. I na prvom mjestu Nemanja Vidić. Legendarni kapiten Crvene zvezde i Manchester United, s kojim je pet puta bio šampion Engleske kao i prvak Evrope. Jedan je od četvorice koji je dva put bio igrač godine u Engleskoj uz Henrija, Ronalda i De Bruyne. Ostavite vaše mišljenje u komentarima ispod i zapratite za više.